Poštovani poljoprivredni proizvođači, dozvolite mi da vas pozdravim u ime Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo, u ime mojih saradnika, u svoje lično ime, da vam čestitam na tome što ste ostvarili mogućnost za dodelu bespovratnih sredstava od strane pokrajinske vlade, to je Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Istovremeno da vam čestitam za to što ste se opredelili za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, za to što ste odlučili da investirate u sisteme za navodnjavanje, dakle u izgradnju eksploatacionih bunara, njihovo opremanje i same sisteme za navodnjavanje. Svakako da nam je zajednički prioritet svih nas aktera u poljoprivrednoj proizvodnji da zajednički utičemo na podizanje nivoa intenzivnosti poljoprivredne proizvodnje. Sistemi za navodnjavanje svakako jesu jedan od načina za intenziviranje poljoprivredne proizvodnje i drago mi je evo što smo u prilici danas da potpišemo i uručimo novih 114 ugovora sa vama poljoprivrednim proizvođačima. Ukupna vrednost ovih 114 ugovora je u visini od 126.744.000 dinara. Od toga je učešće Pokrajinskog sekretarijata 40.608.000, dakle oko 32%, što znači da istovremeno i vi ste spremni da investirate u sisteme za navodnjavanje, a mi sa ovom merom, dakle, po realizovanoj investiciji dodeljujemo vama bespovratna sredstva, čime prepoznajemo značaj sistema za navodnjavanje i zapravo želimo da nagradimo vaš angažman i vaš investicioni jedan poduhvat koji svakako je vrlo bitan za dalji razvoj vašeg poljoprivrednog gazdinstva. Ono što treba naglasiti takođe da današnjim potpisivanjem najveći deo sredstava je zapravo usmeren u ratarsku proizvodnju, 20 miliona dinara. Potom, kada su u pitanju sistemi za navodnjavanje, to je nabavka nove opreme za navodnjavanje u povrtarstvu, vrednost je oko 10,5 miliona, a kada govorimo o navodnjavanju u voćarstvu, oko 9,5 miliona dinara. Dakle, to je po ovom konkursu ovaj deo finansijskih sredstava koji je usmeren iz Sekretarijata za poljoprivredu. Takođe, naglasio bih da među vama danas ima mladih poljoprivrednih proizvođača, oni koji su mlađi od 40 godina, ukupno 38 vas, a što se tiče žena kao nosioca registrovanog poljoprivrednog gazdinstva, danas ih imamo 24. Znači, i ti kriterijumi koji su takođe nekada vrlo bitni, dakle, u kontekstu toga da mladi ostanu na selu, da se bave poljoprivrednom proizvodnjom i u ovom slučaju pre svega intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom, zatim žene takođe jesu prepoznate i na neki način stimulišemo i žene i mlade poljoprivredne proizvođače da se bave poljoprivrednom proizvodnjom i da na taj način doprinesu razvoju ruralnih sredina. Ja bih takođe iskoristio ovu priliku da sa vama podelim informaciju da je ukupno u 2016. godini kroz konkurs Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu u sisteme za navodnjavanje investirano 1.116.000.000 dinara. 1.116.000.000 dinara. Time je obezbeđeno navodnjavanje ukupno na novih 7.357 hektara. Dakle, to su nove površine na teritoriji Vojvodine koje su pod sistemima za navodnjavanje. Veći deo se navodnjava vodom iz kanala, oko 58%, to je 4.233 hektara, a manji deo, oko 42%, to je 3.111 hektara, vodom iz bunara. To je neki odnos, samo da imamo i tu informaciju kao parametar. Takođe, želim da napomenem da današnjim potpisivanjem ugovora mi praktično imamo novih 824 hektara. Znači, samo danas vi ovde koji ste prisutni poljoprivredni proizvođači, dakle, stavljate u funkciju navodnjavanja novih 824 hektara. Kažem, na godišnjem nivou gotovo 7.500 hektara novih površina. To je značajan iskorak i verujem da ćemo zajedničkim snagama i u narednoj godini nastaviti sa ovom merom, jer značaj poljoprivrednih proizvođača je očigledan, evidentan i mi ćemo i u narednoj godini izdvojiti značajna finansijska sredstva za ovu meru. Rebalansom budžeta
autonomne pokrajine Vojvodine, dakle nova pokrajinska vlada i pokrajinski se na predlog pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu obezbedili smo novih 30 miliona i upravo tih 30 miliona jeste predmet današnjeg potpisivanja ugovora. Da nismo obezbedili tih novih 30 miliona, ne bismo imali danas novih 114 ugovora i ovaj iznos podsticaja o kojem danas govorimo. Dakle, uspeli smo da nametnemo temu navodnjavanja bitnu i za pokrajinsku vladu. Naišli smo na puno razumevanje predsednika vlade Mirovića i ostalih članova vlade i sada smo sa tih novih 30 miliona u prilici danas evo da potpišemo ove nove ugovore. Kažem, nažalost, da nije bilo tog razumevanja, ne bismo danas imali ovo potpisivanje sa novih 114 korisnika. Ono što je još bitno napomenuti jeste da niz mera podrške od strane pokrajinskog sekretarijata stoji na raspolaganju vama, poljoprivrednim proizvođačima. Ja verujem da ste vi upoznati. Vi pokazujete, jeli, i samim učešćem na ovom konkursu, da pratite konkurse, da pratite uslove, da ste spremni, da umete, da znate, da želite da ispunite sve neophodne kriterijume i da možete da ostvarite pravo na ova bespovratna sredstva. Ovo je pravi model podsticaja i nastavit ćemo u tom pravcu. Napomenuo bih samo da paralelno sa ovom merom imate mogućnost i želim da preporučim da je iskoristite u punoj meri, a ta mogućnost je kod Fonda za razvoj poljoprivrede. Fond za razvoj poljoprivrede obezbeđuje vam kreditna sredstva po povoljnim kamatnim stopama do 2%. Kada su u pitanju sistemi za navodnjavanje, čini mi se da je čak samo 1% kamatna stopa. Imamo jednu novu meru koju smo zajednički dogovorili sa Fondom za razvoj poljoprivrede, jer i tamo je novi direktor i vrlo brzo i lako smo se dogovorili da se oslobode korisnici kredita kod Fonda za razvoj poljoprivrede plaćanja kamate u grejs periodu. Dakle, u 6 meseci grejs perioda nema kamate, a period otplate je 5 godina. Dakle, to mislim da je mera koju treba iskoristiti. Vi dobijete u potpunosti finansijska sredstva za realizaciju vaše investicije, za izgradnju eksploatacijskih bunara i sisteme za navodnjavanje, realizujete, a onda se javite na konkurs kod pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i dobijete ova bespovratna sredstva do 50%. Kada dobijete ta bespovratna sredstva, vratite Fondu za razvoj poljoprivrede taj iznos koji ste dobili od sekretarijata za poljoprivredu, a onaj ostatak otplaćujete po ovim povoljnim uslovima. Dakle, bez para možete da realizujete ovakvu i slične vrste investicija. Mislim da je to pravi model podrške i nastavit ćemo u tom smeru i naredne godine. I to ne samo kada je ova mera u pitanju, dakle kada su u pitanju sistemi za navodnjavanje, nego i druge mere kada su u pitanju. Bitno je da naše mere budu komplementarne između Fonda za razvoj poljoprivrede i pokrajinskog sekretarijata, da bi upravo ovo što sam rekao, poljoprivredni proizvođači mogli da iskoriste i kreditna sredstva kod fonda i konkurse kod sekretarijata, dobiju bespovratna sredstva, vrate fondu i onda po povoljnim uslovima otplaćuju u duže vremenskom periodu, dakle 5 godina. Još jednom, dozvolite mi da vam čestitam na ostvarenim bespovratnim sredstvima, da vam poželim puno uspeha u poljoprivrednoj proizvodnji i takođe očekujem da se vidimo i naredne 2017. godine po ovom ili drugim konkursima kako bi iskoristili sve ove povoljnosti koje vam nudimo. Još jednom, moji saradnici ovde danas prisutni i ja stojimo vam na raspolaganju. Vrata Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu su otvorena. Mi smo tu da pokušamo zajednički sa vama da prepoznamo vaše prioritetne probleme, vaše potrebe, da pokušamo to da koordiniramo sa Ministarstvom poljoprivrede, sa lokalnim samoupravama i da mere podrške budu adekvatne, a u cilju, jeli, zadovoljenja vaših potreba. Još jednom, čestitke i puno uspeha u daljoj proizvodnji. Hvala.